Tradicija je nastavljena. List Glas Podrinja nagradio je sportiste koji su obeležili godinu na izmaku. Mesec dana čitaoci su bili u prilici da predlažu najbolje u različitim kategorijama, a konačnu odluku donosio je tročlani žiri. Kao i prethodnih godina, dodeljivani su pehari najboljem sportisti, sportistkinji, sportskom kolektivu, treneru, radniku, amateru i mladoj nadi šabačkog sporta. Uz njih diplomama su nagrađeni prvi pratioci u nekoliko kategorija, dobitnici priznanja u granskim sportovima, kao i pojedinci i kolektivi koji su svojim radom zavredjeli specijalne nagrade. Što se tiče dama, 2014. godinu svakako je obeležila mlada atletičarka Atletskog šabačkog kluba Jagoda Zečević. Već nekoliko godina rezultatima Jagoda pokazuje da predstavlja veliku perspektivu naše kraljice sportova, a osvajanje zlata u trci na 1500 metara na Balkanskom prvenstvu održanom u julu u Grčkoj dostigla je ovoj sezoni još jedan viši nivo. Iako je među rivalkom imala tekvondistkinju Draganu Gladović i rukometašicu Anu Radović, zasluženo je pripala nagrada za najbolju sportistkinju ove godine. Da budem iskrena, nisam očekivala ovo priznanje. Očekivala sam neku nagradu, ali sigurno nagradu najbolje sportistkinje. Izuzetno mi znači i verujem da je svakom sportisti koji je dobio danas nagradu ovo dodatni motiv u leđa, vetar u leđa da nastavi, da trenira, da se takmiči, da ostvaruje još bolje rezultate. Ja ću se i truditi da i naredne godine opravdam ovogodišnje priznanje još boljim rezultatima. Šta je ono što te čeka u 2015. kada su najvažnije takmičenje? Pa ovako, u 2015. očekujem evropsko prvenstvo, naravno ako ispunim normu, a ne deluje mi nedostižna, fali mi samo jedna sekunda, evropsko juniorsko prvenstvo u Švedskoj, a o krosevima možemo i kasnije govoriti. Šabac je u 2014. godini dobio svjetskog šampiona. Iako nisu bili među favoritima na svjetskom kajakaškom šampionatu Moskvi, Nebojša Grujić, član kluba Zorka i Marko Navaković prvi su prošli kroz cilj u trci na 200 metara. Srpski dvosed je iznenadio sve i došao do planetarnog zlata. Upravo ovaj rezultat eliminisao je svaku konkurenciju Grujiću u izboru za najboljeg u 2014. godini. Studentske obaveze su sprečile Grujića da bude na licu mesta, ali je priznanje primio njegov, a logično i dobitnik pehara za trenera godine Uroš Pavlović. Prezadovoljan sam pre svega rezultatima koje smo postigli i time što su nam doneli ti rezultati, a na kraju i svim ovim priznanjima koje smo dobili. Radimo zaista dobro, trudimo se da stignemo do našeg konačnog cilja, to su olimpijske igre u Riju i na veoma smo dobrom putu, imamo jako realne šanse za učešće tamo, tako da čeka nas još jedna teška sezona gde ćemo pokušati da uzmemo te kvote za Rio, tako da mislim da ćemo uspjeti. Na slavne trenutke iz prošlosti, u godini koja broji poslednje dane, podsjetila nas je Metaloplastika. Šapčani su bili prvi na kraju regularnog dela Super lige, 4 kola pre kraja play-offa bili su na čelu lige, a na kraju završili kao treći, čime su izjednačili najveći uspjeh u poslednjih 15 godina. Ipak ono što je Metaloplastiku, konkurenciji šampiona Srbije, kajak kluba Zorke, tekvondo kluba Letnjikovac ili Stir, izdiglo na najviše postolje, kategorije najboljeg sportskog kolektiva je finale Challenge Kupa, prvo finale evropskog takmičenja za srpski rukomet od 1999. godine. Nismo previše razmišljali o tome, mi se uvijek trudimo da budemo najbolji, nadam se da ćemo ispuniti vaše očekivanje i u sljedećim godinama, a ovo nam je samo još jedna obaveza više da nastavimo našu tradiciju, da stalno budemo u konkurenciji za najbolji sportski kolektiv u gradu. To je već decenijima poznata stvar i ovo što mi postižemo i što smo postigli u ovoj 2014. godini, to je sigurno u deo i onoga što su utkali svojim radom i zalaganjem i znojem i svim ostalim stvarima koje su učinili za rukometni klub Metaloplastiku prethodne generacije. Najveća konkurencija bila je u kategoriji mladih nada. Značajne rezultate su ostvarili šabački sportisti u mlađim kategorijama. Među 10 nagrađenih u individualnim sportovima pehar za najboljeg pripao je teniseru Ognjenu Trejgutu koji je na seniorskom prvenstvu Srbije osvojio 3. mesto. Ovo priznanje mnogo znači da dam sve od sebe da i sljedeće godine dođem ovdje. Treće i drugo mesto među radnicima amaterima pripalo je predsjedniku rvačkog kluba Vitez Jovici Mihajloviću, odnosno predsjedniku bokserskog kluba Mačva Predragu Stanišiću, dok priznanje za najboljeg je dodeljeno predsjedniku Fudbalskog saveza Mačvanskog okruga Draganu Simeunoviću. Svako priznanje, a pogotovo najbolji sportski radnik amater u ovoj anketi vašeg lista, znači mnogo, znači više kao obaveza nego priznanje i nadamo se da ja sam jedan od mnogih
radnika, sportskih radnika amatera koji daju doprinos razvoju sporta uopšte na našem ovdje okrugu. Nadam se da ovo priznanje će, nije nadam se, nego znam da sigurno da će da bi biti samo posticaj za još veći rad i još bolju prezentaciju amaterskog sporta na nivou našeg okruga. Jedina kategorija gde nije bilo rangiranja, već su nagrade dodeljivane na osnovu dostignuća i rada, bile su specijalne nagrade. Jedna od diploma pripala je šabačkom osnovnom teniseru Mitru Palikući, Šapčaninu koji trenutno nastupa za klub Spin iz Novog Sada, a na svom prvom svetskom šampionatu za osobe sa invaliditetom, braneći boje Srbije, osvojio je bronzanu medalju, ostvarivši 4 pobede u 5 mečeva, a među rivalima koje je savladao, bio i šampion Evrope. Uspjeh koji ga dodatno približio paraolimpijskim igrama u Rio de Janeiro 2016. godine. Veoma uspješnu i nastavak ovih prethodnih godina sa dobrim rezultatima. Nadam se da ću i u budućnosti nastaviti da donosim dosta medalja za našu zemlju, a također i nadam se plasmanu na paraolimpijske igre u Rio 2016. Koji su planovi za 2015. godinu, šta se očekuje? Pa evo, trenutno je pauza. Kao što znate, zadnje dvije godine nastupam za stonoteniski invalidski klub Spin iz Novog Sada. Onda sljedeće godine je evropsko prvenstvo, koje nam je prioritet u Danskoj, se održava, a također je i ta godina kvalifikaciona za opet paraolimpijske igre u Riju. Specijalna priznanja između ostalih dodeljeni su i fudbalskim i rukometnim klubovima koji su se plasirali viši rang, Mačva, Radnički, Rađevac, Rukometašica, Medicinara i Mače, a posthumno za životno delo priznanje je dodeljeno jednom od najboljih fudbalera Mačve u istoriji, Nebojši Zlatariću Zlatari. Među disciplinama Milinković i Mišić najbolji su u fudbalu, Ivanović i Stepanović obeležili košarku, Arsić i Radović rukomet, Gordana Pešić i Đorđe Đakić sport za osobe s invaliditetom, Vitomir Dokić rvanje, Bane Stanković boks, Dragana i Miloš Vladović tekvondo, Nemanja Milovanović karate, a Mladen Jeličić kendo. Ovo je bila 57. dodela priznanja najboljim organizaciji Glasa Podrinja, a jedino sportski list Sport ima godinu dana dužu tradiciju u Srbiji. Na kraju ovog izdanja Vesti Plus obaveštavamo gledalce da je emisija Pogled sa tribina na pauzi, a nastavak je planiran za kraj januara naredne godine. Svi koji su radili na realizaciji ove emisije žele vam srećne novogodišnje i božićne praznike.